O aktuelnim političkim temama govorit ćemo u nastavku emisije. Prvi gost BHT1 uživo je Denis Zvizdić, zamjenik predsjedavajućeg zastupničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine. Gospodine Zviziću, dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Visoki predstavnik Kristijan Šmit ponovo je izmijenio odredbe izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Kako komentarišete ove najnovije izmjene? Prvo želim da kažem da se slažem sa generalnim izmjenama izbornog zakona u smislu jačanja integriteta izbornog procesa i stvaranja ambijenta i preduvjeta da izbori budu fair i pošteni, jer zaista je vrijeme da Bosna i Hercegovina jednom ima poštene izbore i da glas glasača ide tačno ka onim strankama i pojedincima kojima su taj glas dali. Mogla je vladajuća koalicija na nivou Bosne i Hercegovine i sama usvojiti izmjene i dopune izbornog zakona, obzirom da to nije uradila. Smatram krajnje ciničnim i licemjernim protivljenje ovom potezu koji je uradio visoki predstavnik koji za to ima vlasti. Što se tiče zadnjih izmjena, evo vi ste upravo u uvodu rekli da se sada produžava mandat i onima kojima mandat ranije ističe do 2027. godine. Bilo je, mi smo više puta iskazali nezadovoljstvo određenim odlukama CIK-a, odnosno činjenici da oni nisu bili dovoljno hrabri da sankcioniraju određene kandidate ili da ponove izbore tamo gdje je došlo do evidentne izborne krađe, ali mi poštujemo odluke visokog predstavnika, kao što poštujemo i odluke Ustavnog suda, one se ne komentarišu, odluke Ustavnog suda, a odluke visokog predstavnika se provode. Iz SNSD-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine smatraju da je nametanjem tehničkih izmjena izbornog zakona zaustavljen evropski put Bosne i Hercegovine. Predsjedavajuća vijeća ministara Borjana Krišto već je pisala i evropskim zvaničnicima. Mislite li da će ove izmjene koje je nametnuo visoki predstavnik negativno zaista uticati na evropski put? Dakle, evropski put usporavaju i blokiraju oni koji govore o secesiji pojedinih dijelova Bosne i Hercegovine, oni koji prijete blokadom rada vijeća ministara i parlamenta, oni koji prizivaju naravno neke nove sukobe, oni koji prizivaju neke nove rezervate za Bošnjake u Bosni i Hercegovini ili oni koji imaju nerealne zahtjeve koji uz evropsku agendu Bosne i Hercegovine žele da realiziraju sopstvene stranačke ili druge agende. Dakle, ovo neće usporiti evropski put Bosne i Hercegovine. Ako postoji dobra politička volja vladajuće koalicije na nivou Bosne i Hercegovine, onda nema nikakvih problema da na svakoj sjednici parlamenta, odnosno svakoj sjednici vijeća ministara, nemamo veći broj zakona iz spektra ili sa liste evropske agende Bosne i Hercegovine. Turbulentno je na političkoj sceni Bosne i Hercegovine. Postoji li, gospodine Zviziću, koalicija na državnom nivou? To vas pitam, s obzirom na to da smo prethodnih dana mogli čuti od predsjednika SNSD-a Milorada Dodika kako koalicija na državnom nivou ne postoji. Pa dobro, mi naravno nemamo sada pretjeranu želju da dokazujemo da postoji koalicija, pogotovo ne sa gospodinom Dodikom. Neka klasična vrsta koalicije ne postoji. Koalicija je u stvari izvedenica ustavno-političkog sistema Bosne i Hercegovine. Stranka koja je dobila 4 delegata u Domu naroda, bilo je jasno da će biti dio koalicije. U protivnom bi naravno blokirala donošenje svih zakona, pa i ovih na bazi koji smo dobili odluku o otvaranju pregovora. Kako je došlo do toga 4. delegata koji je dodijeljen SNSD-u, će očito ostati tajna, iako je to trebalo biti predmetom istrage, obzirom da je riječ o političkoj trgovini i manipulaciji. Dakle, u ovom trenutku mi imamo stranke koje čine vijeće ministara, stranke koje čine većinu u oba doma parlamentarne skupštine. Držat ćemo se naravno te činjenice sve dok svi dijelovi te koalicije ili sve stranke koje učestvuju u većini budu radile na realizaciji onih projekata koji će omogućiti napredak i prosperitet Bosne i Hercegovine. Kada to prestanu raditi, automatizmom nemamo nikakve potrebe ostajati u koaliciji sa onima koji su protiv evropskog puta i daljeg razvoja Bosne i Hercegovine. Evo, kada ste već spomenuli 4. delegata, naime 4. delegatu SNSD-a prijeti oduzimanje mandata nakon prihvatanja apelacije PDP-a. Ako sud Bosne i Hercegovine tako odluči, gubi li SNSD kontrolu u Domu naroda i da li to u konačnici sve mijenja? Ako sud tako odluči, ja ovo sada govorimo hipotetički, jer ne znam koja će biti odluka suda, posle toga ide žrijebanje i ako ne bi bio ponovo izvučen kandidat
SNSD-a, nego kandidat PDP-a, to mijenja sve. I to mijenja zaista iz temelja, mijenja za 180 stepeni, stvari se okreću na drugu stranu. SNSD više nema mogućnost apsolutne blokade zakonskih akata i svih drugih akata u Domu naroda i to će sasvim sigurno s jedne strane relaksirati odnose u Bosni i Hercegovini, jer kad imate nekoga ko ima institucionalnu moć blokade i ucjenjivanja, onda on tu moć vrlo često neprincipijalno koristi. Dakle, da, to će sve promijeniti. Jedna od Dodikovih izjava prethodnih dana bila je da će se ponuditi SDA ukoliko se ambasadori Schmidt ne proglase neprijateljima. Gostujući prije nekoliko dana u emisiji BHT1 Uživo, predsjednik SDA Bakir Izetbegović je kazao da su spremni na pregovore. Da li vas ovo iznenađuje? Prvo, neće biti usvojeni zaključci koje je Dodik uputio ka, navodno, ka parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, niti će biti izbačen Schmidt, niti će biti izbačeni ambasadori naših prijateljskih zemara, Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije i Njemačke. Riječ je dakle o najiskrenijim, najkvalitetnijim, najvažnijim prijateljima i partnerima Bosne i Hercegovine. Ta ponuda naravno je novčica dva lica, on ima i drugo lice, što znači da ako dođe do oduzimanja jednog mandata SNSD u Domu naroda, onda ta ponuda koju on okreće ili usmjerava ka SDA-u, isto tako je trojka može usmjeriti ka strankama opozicije iz Republike Srpske. Zbog toga, kažem, to sve mijenja. U kom pravcu će dalje ići proces i to je vrlo teško u ovom je trenutku kazati, jer promjena vijeća ministara je dosta komplikovan proces. Ja naravno nisam iznenađen prethodnim pristankom gospodina Izetbegovića iz Stranke demokratske akcije, obzirom na njegovu ogromnu želju da ponovo bude dio vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, Federacije i kantona Sarajevo. Dakle, sasvim sam siguran da je spreman pogaziti sve ono što je u prethodnom periodu govorio i o Čoviću, i HDZ-u, i Dodiku, i SNSD-u radi mogućeg učešća u vlasti, ali mislim da će ta želja ostati, kako se to kolokvijalno kaže, neostvarena i pusta želja. Zakon o Vrhovnom sudu je obaveza iz mišljenja Evropske komisije koju Bosna i Hercegovina mora ispuniti. Kako gledate na izjavu predsjednice Evropske komisije Ursule von der Leyen, koja je rekla da je Bosna i Hercegovina više uradila u zadnjih godinu dana nego u posljednjih 10? To vas pitam jer ste vi kao predsjedavajući vijeća ministara za 3 godine usvojili oko 90 zakona, je li tako? Da, mi smo za 3 godine usvojili oko 90 zakona. Gospođa von der Leyen je vjerovatno bila fokusirana na usvajanje zakona koji dolaze iz spektra 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije za Bosnu i Hercegovinu i tu je u pravu iz spektra tih 14 prioriteta. Prošlo vijeće ministara praktično je usvojilo jedan zakon, a ovo vijeće ministara je usvojilo 6 ili 7 zakona i moram se reći da ovo vijeće ministara je mnogo efikasnije u tom segmentu, ali ukupan skor ćemo znati na kraju mandata ovoga vijeća ministara, onda ćemo ga moći porediti sa mandatima prethodnih vijeća ministara. Ja bih bio jako zadovoljan ako bi ovo vijeće ministara uputilo u parlamentarnu proceduru isti broj zakona koje je uputilo vijeće ministara kojim sam ja predsjedavao. Riječ je preko 90 zakona iz svih sektora, dakle iz svih sfera bitnih za život građana i za napredak Bosne i Hercegovine, iako nastavi raditi na onim projektima koji znači dalji napredak na putu evropskih integracija, posebno ovi krupni i važni koraci kao što su ovi zakoni, dobivanje kandidatskog statusa, kao što je recimo riješen upitnik u vrijeme mandata vijeća ministara kojim sam ja predsjedavao i mogućeg otvaranja pregovora u vrlo skorem periodu. Brojne su reakcije na vašu izjavu od prethodnih dana. Pozvali ste na raspoređivanje manjeg kontingenta NATO vojnika na području Brčko distrikta i snage Eufora na frekventnu prisutnost u povratničkim mjestima zbog ratnohuškačkih izjava predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Na ovu vašu izjavu reagovao je ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Nenad Nešić koji tvrdi da niste nikad bili u Brčkom. Pa dobro, moram iskreno reći da ne držim puno do toga što govori i piše Nenad Nešić. Ja uvijek gledam ko mi što kaže, a ne šta mi se kaže. Naravno, sama ta izjava u kojoj kaže da nisam nikad bio u Brčko, što je apsolutna laž, u stvari je definicija kompletne njegove izjave koja vrvi od različitih manipulacija, poluistina i neistina.
Naravno, ne ima hrabrosti, niti smije da se osvrne na ratno-huškačke izjave gospodina Dodika, jer gospodin Dodik je glavni uzročnik odbijanja investitora koji žele ulagati u Bosnu i Hercegovini, jer on taj koji opetovano ponavlja da će doći do cepljenja Republike Srpske, a to znači nove sukobe i konflikte u Bosni i Hercegovini. Naravno da se morao pozvati na to i zahtijevati od EUFOR-a strateško raspoređivanje, jer u stvari šta znači izjava da narod koji sada živi na teritoriji čitave Bosne i Hercegovine, dakle 100% Bosne i Hercegovine, treba sada staviti u geto na teritoriju 25%. Ko želi sam napustiti, dobrovoljno napustiti svoje ognjište, svoju djedinu i svoju kuću, osim ako to gospodin Dodik ne misli raditi istim metodama kao što su radili Karadžić i Mladić, etničkim čišćenjem, zločinima, možda nekim najavljenim budućim genocidom nad Bošnjacima i tako dalje. Dakle, ovo je bio preventivni potez. Da ne bi došlo do problema, treba preventivno djelovati. Jedan ograničeni kontingent NATO snaga u Brčko distriktu, što je moguće po statutu Brčko distrikta, jača prisutnost EUFOR-a na terenu, da odvratimo one koji u stvari žele da sačuvaju svoju ličnu moć i bogatstvo tako što bi izazvali sukobe u Bosni i Hercegovini. Na sjednici Vijeća ministara danas, bez izjašnjavanja o komisiji za saradnju sa NATO-om, generalno kako predviđate evropski, to jest NATO put Bosne i Hercegovine u nekom narednom periodu, kako će sve to ići? Kao nezaustavljivi proces, dakle, ovi koji su protiv NATO saveza to naravno ne mogu zaustaviti. Svi zakoni i sve strategije koji su važeći u Bosni i Hercegovini, zakon o odbrani, član 84, strategija vanjske politike Bosne i Hercegovine, stavljaju NATO integracije kao ključni vanjsko-politički prioritet Bosne i Hercegovine sa vrlo jasnom imperativnom naredbom da sve institucije Bosne i Hercegovine, od predsjedništva, vijeća ministara, parlamentarne skupštine, moraju raditi na realizaciji NATO integracija Bosne i Hercegovine. Veliki je broj sastanaka održan u Bosni i Hercegovini zadnjih par godina. Vidimo da ćemo vrlo brzo dobiti i kandidatski status kao zemlja kandidat za članstvo NATO savezu, tako da je riječ o jednom nezaustavljivom putu koji će u konačnici rezultirati punopravnim članstvom Bosne i Hercegovine u NATO savezu. Ja moram reći da je vrlo čudna logika onih koji kažu mi ne želimo da uopće razgovaramo o NATO savezu, jer je NATO savez bombardovao Srbiju 1999. godine zbog onoga što je Srbija radila na Kosovu. Po toj logici, naravno, još uvijek ni danas 2024. godine Francuska i Njemačka ne bi trebalo uopće da razgovaraju. Dakle, u Drugom svjetskom ratu je poginulo preko 50 miliona ljudi, došlo je do strašnih razaranja, milioni ljudskih života su izgubljeni i nekoliko godina posle Drugog svjetskog rata je na bazi razgovora pametnih ljudi kao što je Robert Schuman i tako dalje, već počeli su se kreirati obrisi Europe. Po logici oni koji su iz Srbije, iz Republike Srpske protiv NATO pakta, ponavljam, ni sada 80 godina posle Drugog svjetskog rata ni Francuska, ni Engleska, ni Holandija, ni bilo ko nije trebao da razgovara sa Njemačkom. Dakle, potpuno pogrešna logika. Mislim da će stvari ići u obrnutom smjeru i ako dozvolite još jedna rečenica, kada pogledamo kartu Europe, kada pogledamo kartu Europe, onda je potpuno jasno da je Bosna i Hercegovina unutrašnje dvorište Evropske unije. Mi smo okruženi praktično članicama NATO saveza osim Srbije, okruženi smo u širem krugu članicama Evropske unije, što znači da je budućnost Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji i u NATO savezu. Svakodnevna tema i između ostalog i problemi. Da li vam se čini da su se američke sankcije tek sada počele shvatati ozbiljno nakon blokiranja brojnih računa? Da, naravno. Tek sada su se počele shvatati ozbiljno. Ja moram biti iskren i reći da sam više puta u svojim ranijim intervjuima na neki način pokušavao objasniti da američke sankcije ne znače samo zabranu putovanja u Ameriku, kako su to uglavnom pokušali da prezentiraju oni koji su bili na tim crnim listama i na sankcijama. Zbog toga smo imali takav stav ljudi koji su odlazili na crne liste. Dakle, praktično odmah za par minuta svi su izjavljivali da su jako ponosni, da im je čast što su crnim listama. Sada, kažem, slušamo to smizrenje da i na neki način treba sačuvati, skinuti sa crnih listi i tako dalje. Dakle, riječ je... Evo, iz nezvaničnih izvora stižu informacije da se novi blok sankcija očekuje do kraja
aprila i iako predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik tvrdi da ga sankcije ne zanimaju, pojavile su se informacije da zapravo unutar stranke vlada panika, te da će pokušati po hitnom postupku da izmjene zakon o platnom prometu, da se može otvoriti račun u pošti da pravna i fizička lica mogu dobijati novac. Dakle, vidite, šta mislite, kako će se sve to završiti? Sankcije uvodi ekonomski najmoćnija i uopće najvažnija i najsnažnija globalna sila na svijetu. I uopće pomisliti da takva sila uvodi sankcije samo zato da zabrani nekome putovanje u Ameriku, to su mogli misliti samo naivni. Dakle, gospodin Dodik ne da ne misli o sankcijama, ja mislim da se on odlazi na spavanje i budi se sa problemom sankcija, jer su one pokazale da on više nije moćan ni račun da otvori u banci, a ne da napravi neke krupne poteze koji bi ostali zabilježeni u historiji. Sankcije će se očito nastaviti ne samo prema pojedincima, nego prema institucijama, kako je to i najavljeno od strane institucija Sjedinjenih Američkih Država. Ja se nadam da će se tim sankcijama priključiti i Evropska unija, čiji je isto tako zadatak da sankcioniše one koji u stvari su prijetnja teritorijalnom integritetu, suverenitetu međunarodno priznati država i prijetnja mira na Balkanu. Dakle, jedan vrlo značajan instrument, kao što je najvažnija metod na bazi kojeg može Evropa djelovati na prostoru Balkana i Bosne i Hercegovine jeste da zahtijeva reforme, pa tek onda da oslobodi grantove, fondove, usmjeri investicije itd. Posjeta Viktora Orbana danas Bosni i Hercegovini, prvo dolazi u Sarajevo, nakon toga u Banja Luku. U Banja Luci će mu biti uručen orden. Šta mislite o svemu tome? Pa ja mislim da nije neka velika čast da primi taj orden, iako gospodin Orban je naravno imao nekih neprihvatljivih izjava u nekom ranijem periodu, imaju i nekih dobrih odluka, kao što je odluka da ne prisustvuje antiustavnom proslavi 9. januara. Ono što je sasvim sigurno jeste da gospodin Orban ima velikih problema unutar statusa Mađarske, unutar Evropske unije i on naravno neće rizikovati poziciju Mađarske kao članice Evropske unije da bi na bilo koji način podržao putinovski orijentisanog Dodika, iako naravno i gospodin Orban ima stav prema Rusiji koji je suprotan od stava Evropske unije. Ali dobro je da ljudi dolaze u Bosnu i Hercegovinu. Imali smo to primjer na posjeti gospodina premijera Holandije koji je posle posjete Bosne i Hercegovine na neki način promijenio stav Holandije i glasao za otvaranje pregovora. Dakle, dobro je da dođe, da vidi da je riječ o jednoj normalnoj zemlji koja ima evropske tendencije i da bilo kakva neprincipijelna podrška Dodiku u svakom slučaju nije nešto što će pomoći razvoju dobrih odnosa između Bosne i Hercegovine i Mađarske, ali Mađarska, imajući u vidu našu historiju, može sada biti jedan dobar promotor daljeg evropskog puta Bosne i Hercegovine, jer ona preuzima predsjedavanje za par mjeseci. Evo, nemamo još puno vremena, pa ću vas zamoliti za konciznije odgovore na ova dva pitanja. Ustavno-pravna komisija Zastupničkog doma parlamenta BiH po drugi put nije utvrdila usaglašeno s Ustavom BiH i pravnim sistemom BiH, te nije prihvatila principe prijedloga zakona o Vrhovnom sudu. Kakva je sudbina ovog zakona? Ja ću nastaviti, naravno, insistirati na toj temi. To je jedan od prioriteta. Unutar 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije. Tamo nam je vrlo precizno naređeno da mora se etablirati tijelo koje će biti zaduženo za ujednačavanje pravne prakse na teritoriji čitave Bosne i Hercegovine. To je Vrhovni sud. Jedino Bosna i Hercegovina u regionu i u Europi praktično nema Vrhovni sud. On će morati biti etabliran unutar našeg zadatka i obaveze da riješimo svi 14 prioriteta. I anketno pitanje za sve naše političke goste. Možete li nabrojati 5 proizvoda za koje su ograničene marže, odnosno snižene cijene? Pa ja sam neki dan, prije možda 10 ili 15 dana, bila je objavljena lista, čini mi se, 43 ili koliko proizvoda koji ima snižene cijene, pa sam imao priliku i pročitao sam. Dakle, riječ je o ovim običajnim, vjerovatno najčešće korištenim namirnicama, kao što je brašno, ulje, šećer, vidim da tamo imaju neke različite proizvodi od mlijeka i mliječnih proizvoda, pileći proizvodi, tjestenine, makaroni itd. Dakle, vjerovatno na bazi neke analize, ono što ljudi najčešće ili najviše kupuju, ti proizvodi su smanjeni, to je dobar potez, tako nešto podržavam, sve dok životni standard naših građana ne bude na nivou da tako nešto nije potrebno. Gospodine Ziziću, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vam.
Denis Zvizdić, zamjenik predsjedavajućeg zastupničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine, bio je naš gost u proteklim minutama.